Hoću odmah da obilazimo, da vidimo sječku, kotlovnice i to sve. 5 minuta da sjednemo. A ne mogu, dok sam ljut, neko da me niš ne otkravi. Ovo je sječka. A šta je to? Ova koja ne valja? To je ta koja je vraćena. A koja budala može nam ovo dostaviti? I onda da će ovdje doći? Vraćamo je kamion. Ovako je izgledala inspekcija gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića kada je došao u obilazak preduzeća Ekotoplane, a nakon žalbi građana na loše i nekvalitetno grijanje. Upoznao se sa stvarnim stanjem u isporuci toplotne energije. Razloge su mu saopštili zaposleni, a opšti zaključak je da se grijanje ne odvija u punom kapacitetu. Što je 823 juče kad je bilo hladno? Što nismo dostigli ti 950, da ne kažem 1000 megavata koje smo trebali dostići ovdje? Znači, da li se vi ovdje bavite tim da se nešto uštedi, ekonomiše i da ovo nije na maksimum kako treba da ljudi budu zadovoljni? To je moje pitanje. Vi morate znati ovo, da mi imamo jedinu optužnicu, a to je naroda i Banja Lučana. To mi trebamo popraviti. Obišao je Stanivuković i kotlovnicu pa saznao da jedan od kotlova već sedmicama uopšte nije u funkciji. 2 nedjelje ne radi. 20 cijevi šuplji. Koliko se plaće na Starčevci? 1.100.000. A veće snage, jel? Veće snage je jeftinije. Kako vi manje snage skupljaju? Koji je kotao 10 ovdje? Ovaj dole zadnji. Šta je razlog? Ima grešaka i na zavari, ima korozije, ima pukotina. A kako može korozija nakon 4 godine? Šta se desi tu? Sve kako mi njih više krpimo, oni su sve gorem stanje. A zbog lošeg stanja s kotlovnicama i grijanjem, zaključeno je sljedeće. Stanje je da uprava ne upravlja i da nije obavještena. Da ćemo sutra odmah u gradskoj upravi imati hitan i vanredan sastanak štaba za energetsku krizu, koji je dužan da utvrdi sve ove činjenično stanje, podatke i šta su rješenja. Treći je razmotriti ostavke uprave. Podsjećamo, građani Banja Luke se od početka grejne sezone žale na loše grijanje, dok su iz Ekotoplana objasnili da zbog dotrajalosti distributivne mreže dolazi do kvarova koje saniraju. Krajem novembra preduzeće Ekotoplane upozorilo je da je zbog povećanja cijena energenata, kao i svih ostalih troškova proizvodnje, distribucije i kompletnog poslovanja, grejna sezona u Banja Luci od 1. januara sljedeće godine pod znakom pitanja. Od grada su tražili korigovanje, odnosno povećanje cijena krajnjim potrošačima, što grad nije dozvolio, nego odobrio subvenciju od 2 miliona od potrebna 4 miliona maraka. Još uvijek se ne zna da li će grad dozvoliti povećanje cijena grijanja.